Pred Božić i slave koje slede u januaru, policija u Pančevu nastavlja da sprečava ilegalnu prodaju petardi i ostalih pirotehničkih sredstava, kao i da sprovodi intenzivnu saobraćenu kontrolu. Primjer dečaka iz Jabuke koji je zbog petardi postao invalid bio nam je svima upozorenje da korišćenje pirotehničkih sredstava nije igra. Opekotine po licu i šakama, oštećenje vida ili kao najgora opcija amputacija ruku, dovoljna su opomena da batalite pirotehnička sredstva. Uglavnom stradaju mladi, pa otud i apel policije na roditelje da obrate pažnju šta im rade deca. Pripadnici pančevačke policije i ovaj put, kao i godinama unazad, rade na sprečavanju ilegalne prodaje, bukvalno rečeno, bombi u rukama. Mi kontrolišemo taj ilegalni promet i tom prilikom oduzimamo tu pirotehniku koja se prodaje ilegalno i to spada pod prekršaj po zakonu o prometu eksplozivnih materija. Napomenuo bih samo da i paljenje pirotehničkih sredstava predstavlja prekršaj. Prekršaj po zakonu o javnom redu i miru, gde paljenje pirotehničkih sredstava kad se remeti mir i spokojstvo građana, predstavlja prekršaj po zakonu o javnom redu i miru, gde je predviđena novčana kazna ili rad u javnom interesu. Također nema sedenja za volanom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Samo da podsjetimo da ukoliko imate u krvi više od 0,20 promila alkohola, bit ćete kažnjeni i isključeni iz saobraćaja. Ako vam je na alkotestu otkriveno više od 1,20 promila alkohola, idete na trežnje od 12 sati, a zatim vam sledi i prijava sudiji za prekršaje. Imajte na umu da nema praznika za saobraćajnu policiju, kao i da je svaki život dragocen. Svaki vozač koji bude bio zaustavljen bit će alkotestiran. Ukoliko postoji sumnja, odradit će se i test na psihoaktivne supstance. I želela bih ovom prilikom da apelujem na sve vozače da budu odgovorni, da ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci i da poštovanjem saobraćajnih propisa direktno doprinesu očuvanju stanja bezbednosti saobraćaja na putevima. Ohrabruje podatak koji smo dobili od portparola odeljenja policijske uprave Pančevo Željka Grujića da smo u novu godinu ušli mirnije u odnosu na par prethodnih godina. Nije bilo težih intervencija kao ni saobraćajnih nezgoda pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci. Pančevačka policija je maksimalno preventivno delovala i gde god je bilo veće grupe ljudi, bilo je i policijskih patrola, tako da smo 2024. započeli bez krivičnih dela i prekršaja.